Novogodišnji koncert pesmom kroz Srbiju, održan u Vrnjačkom bioskopu, bio je još jedan praznični poklon Vrnjačke opštine i kulturnog centra Vrnjčanima i banjskim gostima. Kroz tradicionalnu srpsku muziku, sevdalinke, pesme Juga Srbije, publiku je proveo orkestar Darka Perčevića. Koncert je donekle bio repriza prošlogodišnjeg, koji je izazvao veliko interesovanje ljubitelja izvornih melodija. Osim što smo malo promenili repertoar, izvodit ćemo igre i pesme iz različitih krajeva Srbije, Balkana. U ansamblu učestvuju akademski muzičari koji su usko povezani sa narodnom muzikom, folklornom, tako da to činimo jedan lep kompaktni sastav. U tom sastavu su instrumentalisti koji, uprkos mladosti, imaju impresivno koncertno iskustvo. Violinista Milan Jović je donedavno bio član Podgoričkog simfonijskog orkestra. Živoj Nilić, Rade Kuburović i Darko Perčević su bili jedan deo orkestra kulturno-umetničkog društva Brašević, koji je proputao celi svet skoro. Onda jedna od najboljih mladih prulaša sa etnomuzikološkog odseka iz Kraljevačke muzičke škole, Tina Jakovljević. Sledeći novogodišnji koncert Darko i njegove kolege obogatit će vokalima, koji će publiku ponovo pesmom voditi kroz narodno stvaralaštvo Srbije i Balkana. U međuvremenu Darka očekuju pripreme za treći Zoom festival klasične kamerne muzike, koji je 2021. pokrenuo u Vrnjačkoj banji uz podršku opštine i kulturnog centra.